Do subote, 27. juna, u Nišu se održava festival evropskog filma Istok-Zapad, na kome će biti prikazano 8 filmova. Na programu festivala bit će ostvarenja grčke, slovačke, češke, finske, belgijske, nemačke i britanske kinematografije. Tema u fokusu je Drugi svjetski rat, različiti pogledi 70 godina posle. Posebno mi je drago što u Nišu ovakav festival ima jedan, da kažemo, pravi dom. Niš je zadržao jedan divan naučni pristup filmu, od časopisa Filaš pa sve do ljudi koji se time ozbiljno bave u ovom gradu, i to je posljednja, Niš je posljednja oaza ozbiljnog filma, ozbiljnog bavljenja filmom, ne misleći samo na filmsku produkciju, mislim pre svega na bavljenje teorijom, istorijom i filmskih hroničara u neku ruku. Ovaj društveno odgovorni festival u Beogradu se održava četvrti put, a po prvi put u Nišu i Novom Sadu. U okviru pratećeg programa festivala održan je okrugli sto na temu pokušaj relativizacije žrtava u Drugom svjetskom ratu. Jedno je prateći program Evropski žanrovski film, koji ima za cilj da dokaže da američka filmska produkcija ima ozbiljno konkurenta u evropskom filmu što se tiče žanrovskog filma, koji je potisnut. Uglavnom, u svetu važi Evropa je umetnost, Hollywood je žanr, međutim, mi pokušavamo dokažemo da i Evropa ima i u tom segmentu. I konačno nešto, neke vrednosti koje ovaj moderni brzi život zanemaruje, to su te neke porodične vrednosti i posvećenost najmlađoj publici, tako da je poseban film, poseban program festivala evropski dečiji i porodični film. Projekcije filmova sa temom u fokusu održavaju se u dvorani Niškog kulturnog centra svakog dana od 20 sati, dok će program evropskog žanrovskog filma i hitovi biti u bioskopu Kupina svakog dana od 18 sati.